Velika ili strasna nedelja slavi se kao uspomena na izdaju i stradanje Gospoda Isusa Hrista. Ove sedmice se u našim hramovima održavaju posebna bogosluženja, a jedan od takvih je Sveta tajna ili osvećenja, koja je juče služena u hramu Uspenja Presvete Bogorodice u naselju Istok. Tradicionalno već godinama u našoj crkvi, još iz vremena gradnje samoga svetoga hrama, tamo u periodu 2005-2006. godine, mi smo služili, pored ostalih svetih tajni i svetu tajnu ili osvećenja, jednom uvek u toku časnog posta i u navečerje svetoga proroka Ilije. Bogu hvala, mnogi od naših parohijana su do sada pristupili i pristupaju svetoj tajni ili osvećenja, verujući da će sila božanska kroz sveti jelej kojim se pomazujemo isceliti njihove nemoći i njihove nedostatke nadopuniti. Mi ćemo, slaveći Boga, daj Bože, u dugom veku služiti Bogu načinom svoga života, služiti Bogu kroz svete tajne, pored ostalih sveti tajni kroz ovu svetu tajnu ili osvećenje, kao što rekoh, uvek u toku časnog posta i u navečere svetog Ilije, verujući i ispovedajući da će Gospod kao lekar i iscelitelj duša i tela naših podariti nam ono što nam je potrebno, a to je zdravlje duše i zdravlje tela. Vaskršnje jutrenje u ovom svetom hramu počeće u subotu 27. aprila u ponoć. Na jutrenju se očekuje i dolazak njegovog preosveštenstva, episkopa sremskog gospodina Vasilija. Ako Bog da, jutarnje bogosluženje na Vaskrs je u ponoć. Sveta liturgija je u 9 sati. Na praznik Vaskrsenja Hristovog, dragi, neću reći gost, nego domaćin ovdje u našem gradu, bit će naš vladika, njegovo preosveštenstvo, episkop sremski gospodin Vasilije. Pa ako Bog da, da na svim svetim bogosluženjima u našim hramovima, gdje bude naš vladika posebno, dakle Bogu Vaskrslom, Hristu, da uznesemo slavu, čast svetim ugodnicima Božijim, a molitve i blagoslov mi jedni drugima. I da se pozdravimo onim svetim i radosnim, najradosnim rečima, slaveći Vaskrsenje Hristovo i blagosiljajući jedni drugi. Radost Vaskrsenja Hristovog traje 40 dana. Stoga je ovo zaista najsrećniji praznik koji simbolizuje pobedu života nad smrću.